Opatija speziell, jeder, der sich irgendwie mit der Geschichte befasst, sie ist, weiß, dass dieses Opatija ein Stück der österreichischen Kultur ist, und aber unter kroatischer Führung. Stara dama mladog srca. To bi trebala biti krilatica za hrvatski grad Opatiju, u kojoj je sredinom 19. stoljeća rođen turizam istočne obale Jadranskog mora s vladarskim pečatom obitelji Habsburg. No povijest grada smještenog u Kvarnerskom zaljevu ima korijene duboko u prošlosti. Prema predaji pogansko svetište Fanas, posvećeno bogu svjetlosti i umjetnosti Apolonu, nalazilo se na prostoru današnje župne crkve Svetoga Jakova, nebeskog zaštitnika grada. U zagovoru toga sveca stvorena je benediktinska opatija po kojoj je grad dobio i svoje ime. Prvo spominjanje opatije u službenim dokumentima nalazimo 1438. u knjizi riječkog notara gdje se spominje Abacija Sancti Jacobi ad Palum, opatija Svetog Jakova kod stupa. Povijest obitelji Habsburg isprepletena je legendama koje sežu u davnu rimsku prošlost. Jedna ih povezuje s Gajom Julijom Cezarom, koji je postavio temelje rimskom carstvu. Druga ih pak svrstava uz rimski rod Pierleonija, koji je dao papu Grgura I. Velikog i svetog Benedikta, osnivača benediktinskog reda. Postoji i treća pretpostavka da su Habsburgovci franaškoga podrijetla iz kuće Karolinga, čija je najslavnija povijesna figura Karlo Veliki, obnovitelj rimskog carstva u zapadnoj Europi. Upravo je u Karlovoj katedrali u Aachenu 1273. izabran i okrunjen za njemačkog kralja utemeljitelj dinastije Rudolf I., koji je uzdigao Habsburgovce u rang najvažnijih europskih vladarskih kuća. Po njemu je ime dobio i carević Rudolf nekoliko stoljeća kasnije, a čiji je život obilježio i dio povijesti naše Opatije. Das ist eigentlich immer in der Geschichte schon drinnen gelegen, denn es hat ja von Anfang an angefangen. Es ist das doch schon eine Familie gewesen, die eine europäische Familie war. Schauen Sie, sie kam aus der Schweiz, sie kam aus dem Elsass, aber sie sind genauso auch gute Kroaten geworden und gute Ungarn geworden und verschiedenes andere auch. Preskočimo li nekoliko burnih stoljeća, dolazimo do prvog Habsburga koji je došao u izravan kontakt s Hrvatima i to početkom 15. stoljeća, Alberta V. Hrvatski i ugarski velikaši izabrali su ga za kralja, a poslanstvu neovisnog hrvatskog Dubrovnika potvrđene su ranije povlastice, pa i svojevrsna zaštita od uvijek pohlepnih susjeda. Nakon burnih međuplemičkih borba za vlast, stalne turske opasnosti i ugroze suvereniteta od ugarske ekspanzionističke politike, Hrvati svoje kraljevstvo stavljaju pod Habsburgsku vlast 1. siječnja 1527. izborom Ferdinanda I. za svog kralja. Hrvatska ostaje u različitim političko-državnim zajednicama unutar monarhije sve do njezinoga sloma, svršetkom Prvog svjetskog rata 1918. Kako je malena hrvatska Opatija postala po posjećenosti i omiljenosti drugo turističko odredište cijele Habsburgske monarhije, odmah iza čeških Karlovih Vara? Za to prvotna zasluga pripada riječkom patriciju, trgovcu i masonu Iginiju Scarpi, koji je 1844. na poluotoku nedaleko Opatije Svetoga Jakova nadogradio postojeći objekt u vilu Angelinu, plativši ogroman prostor tričavih 600 forinta. Scarpa je u spomen na svoju voljenu suprugu Angelinu, tu ladenjsku ljepoticu u jadransko-bidermajerskom stilu,
nazvao upravo njezinim imenom. Anđelina je bila prelijepa kćer Pietra Sartorija, tršćanskog trgovca podrijetlom iz grada cvijeća Sanrema, a umrla je mlada, u 30. godini života. Prelijepu vilu okružuju parkovi i gajevi, fontane i perivoji, bogate i raznovrsne vegetacije. Kamelije se ističu svojim raskošnim cvjetovima koji su postali zaštitni znak turističke Opatije, a u koju ih je dopremio baš Scarpa iz njihove pradomovine s prostora Istočne Azije. Glavni park je svojevrsni arboretum u kojemu rastu i himalajski cedar, brijest, hrast medunac, hrast plutnjak, američki tulipanovci, aloe, juke, agave i japanske aukube. Opatijskim gostima ta biljna raznovrsnost i eksotičnost stvara dojam rajskoga vrta i oplemenjuje šetnju čuvenim lungomarem. Da predivan opatijski krajolik, uljepšan vilom Anđelinom, ne bi ostao samo omiljeno izletište dokone Riječke gospode, pobrinuo se poduzetni alzašanin Friedrich Julius Schiller, glavni ravnatelj austrijskih i južnih željeznica iz Beča. Schiller je očaran prirodnim ljepotama i potaknut poduzetničkim duhom izgradio prve luksuzne hotele Quarnero 1884. i Kronprinzessin Stefanie 1885. počevši ostvarivati svoj san da na Quarneru stvori drugu Nicu. Kao što danas suvremene hrvatske autoceste jamče brzu i sigurnu vožnju iz središnje Europe u sve dijelove Hrvatske, tako je željeznica bila prometni krvotok druge polovine 19. stoljeća. Spajanjem Opatije na željeznički pravac koji je preko rijeke vodio do središta Habsburgske monarhije u Beču, pale su i zadnje prepreke za snažan turistički razvoj. Potpora Bečkog dvora u stvaranju vlastite primorske destinacije za luksuzan odmor, izdašan novac austrijskih bogataša uložen u izgradnju hotelsko-ugostiteljske infrastrukture, kao i tvrdnje eminentnih liječnika da je riječ o dokazano blagotvornoj klimi za tada teško izlječive bolesti, osigurale su Opatiji ekskluzivnost i svekoliki napredak. Ukazom cara i kralja Franje Josipa I. od 4. ožujka 1889. Opatija postaje i službeno lječilište monarhije s 12 sanatorija i 62 registrirana liječnika. Otmjenu klijentelu liječe tada vodeći europski medicinski stručnjaci, poput čuvenoga balneologa Austrijanca Juliusa Glaxa, dok svjetski autoritet u kirurgiji Nijemac Theodor Billroth posjećuje Opatiju i daje korisne savjete kolegama liječnicima. Sustav staza i takozvanog terenskog liječenja osmislio je Bavarac očaran opatijskim krajolikom, dr. Max Josef Ertel. U samo 30 godina u Opatiji niču raskošne vile, obiteljske kuće, pansioni, ljetnikovci, kavane, gostionice, hoteli, privatna kupališta i sustavno uređeni zeleni perivoji. Hrvati grade kulturni dom i čitaonicu Zoru, oko koje se okupljaju domaće intelektualne, kulturne i političke snage. Liječnik Juraj Matija Šporer, koji je zagovarao Opatiju kao meku lječilišnog turizma, i gradonačelnik Andrija Štanger, koji uvodi hrvatski jezik u javnu upravu, ostaju ponajbolji primjeri domoljubnog zanosa tog vremena. Duh tog vremena pak idealno opisuje sintagma Abacianer šarm, opatijski šarm, koji je, neskromno rečeno, na obalu hrvatskog Jadrana prenio bečku atmosferu tolerancije, vrckavosti i otvorenosti. Brojne pridošlice iz svih dijelova monarhije činile su opatijski koloplet najrazličitijih jezika, kultura, religija, običaja, baš kao i u srcu te ogromne države. Hrvatski starosjedioci su brzo prihvatili svoje nove sugrađane s kojima su dijelili sličan mentalitet koji je uključivao i poštovao ljude bez obzira na njihovo podrijetlo. Es ist einfach, weil die habsburgische Politik an sich sehr verbunden war mit der Bevölkerung. Es hat das immer gegeben. Bitte, wobei das eine zweiseitige Sache war.
Denn man kann nicht eine einseitige Freundschaft machen. Entweder wachsen die zusammen oder sie wachsen nicht zusammen. Und was also gerade diese ganze Gegend, ob nun Istrien, aber ich würde schon die breitere Gebiet Kroatien von den Inseln vorhin. Und ich nehme mich als einfaches Beispiel, schauen Sie, ich war ja nur ein kleines Kind, wie ich dort war. Aber ich habe damals schon sehr viel von den Älteren gehört, was das für ein Wert ist, wie liebenswert die Bevölkerung ist. Und daher ist das ganz selbstverständlich, dass man dann schon etwas davon gewusst hat und irgendwie dann einfach nur eine Saatgut so aufbringen. Und das finde ich ja bei sehr vielen, die kommen. Schauen Sie zum Beispiel damals, wie ich vorletzte Mal in Opatija war, haben so verschiedene, so ältere Leute auch gesprochen, wie sie dazu gekommen sind und wie sie jetzt ihre Kleinen, ihre Kinder, ihre Nachfolge über die Generationen hinbringen, weil eben das auch mit Jugenderinnerungen verbunden ist. A i nije bilo osobito teško široku mediteransku dušu zavesti lepršavim hedonističkim navadama Bečana, koji su slavili život i bezbrižno se prepuštali životnim radostima. Stoga ne čudi da su članovi austrijske aristokracije i svesnažnijega građanstva Opatiju doživljavali kao mali Beč na moru, čije ozračje preslikavalo ljepotu bečkoga ringa, opuštenost promenade u Kärntnerstraße i čaroliju zabavišta u Prateru. Opatija je svojom ekskluzivnošću privlačila plavokrvne goste iz gotovo svih europskih vladarskih kuća, a posebna je pozornost svekolike javnosti bila usmjerena na članove obitelji Habsburg. Prvi Habsburg koji je šetao Opatijom 1859. bio je mlađi brat Franje Josipa i budući meksički car, Ferdinand Maximilian. Bio je obnovitelj ratne mornarice monarhije, graditelj dvorca Miramare u Trstu i carski namjesnik u Milanu. Igrom zle sudbine zarobljen je i strijeljan od strane meksičkih pobunjenika pod vodstvom republikanca Benita Juareza. Već je 1860. na oporavak zbog narušenog zdravlja stiže Marija Ana, supruga bivšega austrijskog cara Ferdinanda V. Carica se nakon nekoliko mjeseci provedenih u Opatiji čudesno oporavila i proživjela još pune 24 godine. Moguće je da je i ona pridonijela kasnijoj odluci Franje Josipa, nećaka svoga supruga, oko lječilišnog statusa grada koji joj je produžio život. No svakako je bečkoj gospodi skrenula pozornost na blagodati opatijske klime. Zimu 1884. godine provodi u hotelu Kvarner feldmaršal nadvojvoda Albrecht Habsburgski, carev nećak koji se ponosio pobjedom koju je izvojavao kod Kustoce protiv talijanskih separatista. Hotel Kvarner je izgrađen u rekordnih 10 mjeseci po nacrtima arhitekata Južnih željeznica Wilhelma i Mezea. Zamišljen kao sanatorij, prvenstveno je trebao imati zdravstvenu, a ne turističku namjenu, pa je u njemu Albrecht liječio teški katar pluća. Ne zna se jesu li rezultati Albrechtova liječenja ponukali doktora Bill Rota, inače dobrog prijatelja nasljednika krune Rudolfa, da u stručnom bečkom medicinskom časopisu naglasi da u opatijskoj klimi i najstrastveniji pušači jakih cigareta izliječe katar prouzrokovan dimom. Pa to odlično zvuči i danas kada je pušenje gotovo izopćeno iz javnosti. Austrijski prestolonasljednik nadvojvoda Rudolf boravio je sa suprugom belgijskom princezom Štefanijom u Opatiji i prije 1885. kad su nazočni otvaranju hotela Kronprinzessin Stefanie, koji je po njoj dobio i ime. U to je vrijeme vrijedio za jedan od najraskošnijih hotela u čitavoj Europi s najvelebnijom dvoranom u monarhiji, a danas ga prepoznajemo po nazivu Imperial. Potpuni estetski doživljaj davao je kasnije podignut 11 tona težak mramorni kompleks Fontane, rad kiparskog majstora Hansa Rauthaskoga. Smješten u perivoju ispred hotela predstavlja božanstva Helija i Selenu, ili ti alegorije sunca i mjeseca, dana i noći. Dan je naravno za uživanje u morskom kupanju, a noć za strastvena ljubavna druženja. Nažalost, brak Rudolfa i Štefanije nije bio sretan ni za jedno od njih, a tijek tragičnih događaja koja su uslijedila uzdrmala su i temelje tisućljetne monarhije. Tako su i vijesti o bračnim nesporazumima između drugoga čovjeka monarhije i njegove supruge procurile među puk,
a Opatija je zbog mjesta radnje dobila dodatni publicitet i važnost. Nadvojvoda Rudolf je u Opatiji upražnjavao slatki život pod izgovorom da liječi svoje slabašno zdravlje, no nesuđeni je nasljednik krune, po vlastitom hvalisanju, uživao u lovu na lijepe žene Opatije, Rijeke i Kvarnera. Dok je vilu Anđelinu prepuštao supruzi, Rudolf je većinu vremena provodio u palači pomorskog društva Adria u Rijeci. Naravno, nije ga zanimala hrvatsko-mađarska trgovačka flota, već zanosna Ani Frankfurter, supruga glavnog ravnatelja Adrije Emilija Kurande. Kada je car Franjo Josip saznao za sinovljevu aferu s bogatom židovskom nasljednicom, čiji je brat Albert Frankfurter bio ravnatelj austrijskog Lojda u Trstu, naložio je Rudolfu da u ime dvorskih interesa prekine vezu s Ani, što je ovaj i učinio. No nestašni se Rudolf, sin jedinac krutoga Franje Josipa, nastavio svim silama opirati očevu konzervativnom stavu kojim je upravljao golemom monarhijom. Strast za ženama odvela je Rudolfa u naručje mlađahnoj grofici Mariji Vetšeri, koja se za njega u punom smislu pokazala femme fatale. Naime, pod nikad do kraja razjašnjenim okolnostima, Rudolf i Marija pronađeni su mrtvi u lovačkom dvorcu Meierling pokraj Beča 30. siječnja 1889. Događaj se zbio par dana nakon još jednog oštrog sukoba Rudolfa s ocem, koji ga je nakon prepirke izbacio iz sobe. Postoji nekoliko teorija koje objašnjavaju taj tragičan događaj, kojeg medijski možemo usporediti s nama vremenski bližom pogibijom Diane, princeze od Walesa i bivše supruge engleskog prestolonasljednika Charlesa. Prema prvoj najjednostavnijoj teoriji, Rudolf je u stanju psihičke rastrojenosti, uzrokovane političkom nemoći i nesređenim privatnim životom, prvo ubio svoju ljubavnicu, koja je navodno bila trudna, a potom i sebe. Postoje svjedočenja nekih drugih prinčevih priležnica koje su tvrdile da je i njima ponudio ovakav životni kraj. Varijanta prvog scenarija je da je Marija umrla nakon pobačaja, što Rudolf nije mogao podnijeti, pa se ubio. Druga službena teorija tvrdi da je obijesna Marija otrovala carevića, što je uzrokovalo srčani udar od kojeg je umro, a potom je izvršila suicid. Treća urotnička teorija nudi dvije mogućnosti, a temelji se na svjedočenju carice Zite, udovice posljednjega habsburškog cara Karla, koje je dala 1988. u dobi od 96 godina. Tvrdi se da su ljubavnike smaknuli francuski špijuni nakon što je Rudolf odbio sudjelovati u svrgnuću svoga oca s prijestolja, a u čemu bi imao punu podršku službenoga Pariza, koji je kuću Habsburg htio odvojiti od srednjeevropske sveze s Njemačkom i prikloniti je Francuskoj i Velikoj Britaniji. Druga je mogućnost da su Rudolfa i Mariju, kao svjedokinju događaja, došli života prinčevi promađarski stavovi, koji su ugrožavali ravnotežu u složenoj državnoj zajednici, a da su egzekucije izvršili članovi austrijske sigurnosne službe. Točan odgovor što se dogodilo u Meierlingu možda otkriva Rudolfovo pismo koje je nesretnoj Štefaniji navodno stiglo u Opatiju nakon tragedije. Nadvojvoda u njemu objašnjava da je s ljubavnicom htio provesti još jednu noć, nakon što mu je otac naredio da je ostavi i vrati se zakonitoj supruzi. Marija se s time nije pomirila, te ga je tijekom noći, u nastupu histerije, a ne želeći da ga nakon nje ima i jedna druga žena, teško ozlijedila u predjelu genitalija. U nesnosnim bolovima Rudolf je nastrijelio ljubavnicu, a potom je, zbog grižnje savjesti, odlučio oduzeti i svoj život, izražavajući Štefaniji svoje žaljenje zbog svega. Rudolfovo pismo se sa sličnim sadržajem čuva u muzeju Meierlinga. Ključ tajne Meierlinga možda je imao i nadvojvoda Johann Salvator Habsburg, s kojim se Rudolf sastao u Opatiji nekoliko tjedana prije tragedije. Sadržaj razgovora nije poznat, ali je vjerojatno bio presudan za Salvatorovu odluku da ubrzo napusti domovinu, odrekne se plemičke titule i postane Johann Ort. Nestao je godinu dana poslije sa suprugom Mili Štubel u hladnim vodama oko Rta Horn prilikom potonuća jedrenjaka Santa Margarita, čiju su posadu uglavnom činili hrvatski pomorci iz Kvarnera. Svjetski tisak je pisao o tom događaju, insinuirajući da nesreća možda i nije bila slučajna, a povezujući je s Johanovim prijateljstvom s Rudolfom i tajnama njihovoga posljednjeg razgovora u Opatiji. Narednih godina New York Times u više navrata objavljuje svjedočanstva uglednih očevidaca da su Orta vidjeli živog i zdravog u gradovima širom svijeta, od Buenos Airesa i Londona do Pariza i Beča, tako dodatno potičući nove teorije. Je li ipak bilo riječi o zavjeri s Mađarima?
Odgovor nam se možda nudi u romanu Matijas Šandorf, genijalnoga Žila Verna, koji je glavnoga junaka osmislio po Johanovom bratu nadvojvodi Ludvigu Salvatoru, s kojim se upoznao u Veneciji. Radnja romana se odvija u istarskom gradu Pazinu, u kojemu mađarski urotnici bježe iz zatvora u kaštelu, spuštanjem u 130 metara duboku tajanstvenu Pazinsku jamu, te potom podzemnim labirintom dospijevaju do Limskog kanala. Pazinska jama i Limski kanal su danas nezaobilazne hrvatske turističke odrednice. A nama ostaje pitanje, je li Vern inspiraciju pronašao u mutnim planovima dvojice ekstravagantne braće? Ludvig je na Bečkom dvoru bio omraženiji i od Johana zbog raskalašenoga i bahatog ponašanja, što je zorno pokazivao i često boraveći u Opatiji na svojoj jahti Nikse. Ludvig je iza sebe ostavio nekoliko publikacija o Jadranu, od kojih su povjesničarima korisni Raspršeni listovi iz Opatije, jer dočaravaju vrijeme stvaranja mondene Opatije. A što je bilo s nadvojvotkinjom Štefanijom? Nesuđena hrvatska kraljica nastavila je dolaziti u voljenu Opatiju i nakon što se preudala za mađarskog grofa Elemera Lonjaja, postavši njezino zaštitno ime i glavna zagovornica u aristokratskim krugovima monarhije. Opatijci su je se odužili, nazvavši njezinim imenom park i planinarski dom na Učki. No ljubavni jadi kao da su sa Štefanije prešli na njezinu sestru, belgijsku princezu Luizu, suprugu saksonskog princa Filipa od Koburga. Luiza se, ljetujući kod sestre u Opatiji, smrtno zaljubila u konjičkog časnika monarhije, Hrvata Gezu von Matačića Keglevića, strica svjetski čuvenog hrvatskog dirigenta Lovre von Matačića. Nakon što je Luiza napustila supruga i pobjegla s novom ljubavi, nastao je veliki skandal i nimalo romantični nastavak. Zaljubljeni par su nasilno razdvojili, a hrvatski časnik je osuđen na zatvor uz oduzimanje činova i plemičkog naslova. Usto su Luizu proglasili psihički poremećenom i zatvorili u umobolnicu. Hrabra Štefanija se s takvom strašnom sudbinom svoje sestre nije pomirila, već je odlučno ustala protiv zadrtih odluka dvorskih sudova. Pomoću francuskih liječnika Štefanija je dokazala da je Luiza zdrava, a nadvojvotkinja je, zbog svoje zauzetosti za voljenu sestru, u javnosti stekla još veći ugled. Filip je povrijeđeni ponos pokušao povratiti izazvavši Gezu na dvoboj koji se održao 1898. u Jahačkoj akademiji u Beču, ne znajući da je upravo u toj dvorani vragolasti Hrvat podučavao Luizu ženskom jahanju. Gnjevni Filip je i ovu bitku izgubio nakon što ga je vješti Geza ranio kratkim mačem u ruku i rame, ali mu je i kavalirski poštedio život. Najpoznatiji ljubavnici s prijelaza stoljeća nastavili su burni i strastveni zajednički život širom Europe, sve do 1923. i Gezine smrti. Luiza umire sljedeće godine, slomljena srca i u bijedi. Čarima Opatije nije odolio ni jedan od najmoćnijih Habsburgovaca i vladara 19. i početka 20. stoljeća, austrijski car i hrvatski kralj Franjo Josip I. Na prijestolju je Burne 1848. naslijedio strica Ferdinanda V. koji je abdicirao jer kao car nije mogao odgovoriti teškim izazovima upravljanja Habsburškom monarhijom. Pri tomu je veliku ulogu odigrala nadvojvotkinja Sofija, majka Franje Josipa, koja se i kasnije miješala u državne poslove, ali i privatni život svog sina. Das habsburgische Geheimnis war ja schließlich und endlich die Tatsache eines relativ sehr großen Liberalismus auf der einen Seite, die Fähigkeit der Verschmelzung, der Aufrechterhaltung ohne zur Zerstörung der Substanz. Schauen Sie, was zum Beispiel doch die kroatischen Verbindungen für uns alle später in ganz weiten Orten weitergelebt haben. Das ist es. Die Habsburger waren in ihren Völkern sehr verwurzelt, haben aber niemals versucht, die Völker zu verändern oder versuchen, ihnen eine andere Nationalität aufzuerlegen. Bei uns war das nicht so. Und außerdem hat sich ja diese... Schauen Sie, wenn Sie zum Beispiel in Kroatien schauen, was ein Mann wie Jelacic für jedermann bedeuten, ob er jetzt Kroatisch spricht oder nicht, es ist schon enorm.
Wie, das ist sehr selten, dass sie das finden. Franjo Josip je ustrajnošću i pedantnošću savršenoga činovnika ispunjavao brojne državničke obveze tijekom 68 godina vladavine, doslovce do posljednjega dana života, 21. studenog 1916. U takvoj krutoj, vojničkom disciplinom skrojenoj svakodnevici, car je imao malo vremena za osobna zadovoljstva. Opatija se stoga i za Franju Josipa pokazala idealnom destinacijom. Dovoljno daleka od zamornih bečkih ceremonija i audijencija, a sasvim blizu za kraće boravke i uživanje u suncu i plavetnilu Jadranskog mora. Iznimna ljepota s dozom tajanstvenosti, tankoćutnosti i romantike nisu samo odlike Opatije, već i bavarske princeze Elizabete Wittelsbach, koja se 1854. Udala za Franju Josipa i svojom osobnošću osvojila najširi puk monarhije. Elizabetu je narod od milja nazvao skraćenim imenom Sisi, što je ukazivalo na njezino spontano ponašanje koje je odudaralo od sterilne dvorske atmosfere. Smatrali su je najljepšom ženom svog vremena koja izgleda poput anđela, a jaše kao vrag. Mlada je carica isprva bila silno zaljubljena u svoga supruga, no s vremenom su se udaljili i zbog lošega utjecaja svekrve koja joj je htjela nametnuti svoju volju. Elizabeta je za nadvojvotkinju Sofiju upotrebljavala izraz zlobna žena, jer se s njom često svađala i sukobljavala zbog svojih slobodarskih uvjerenja. U skladu s parolom bolje sama nego u lošem društvu, povlačila se u samoću te se posvetila čitanju i pisanju poezije. Potom je zadovoljstvo pronašla u čestim izbivanjima iz Beča, a nakon Rudolfove smrti i gotovo neprekidnim putovanjima golemom monarhijom. Elizabeta je zbog žalovanja za sinom do kraja života nosila crninu, a zapovjedila je da joj se lik na slikama i fotografijama smije prikazivati samo iz mlađe dobi. Iako je uglavnom živio odvojeno, carski par sačuvao međusobno poštovanje pa i razumijevanje. Franjo Josip pismo poslano Elizabeti iz Opatije započinje nježnim riječima "Moja slatka voljena dušice", što ukazuje i na stanovitu ljubav koju je osjećao prema supruzi, premda je imao brojne ljubavnice. Elizabeta je voljela ljeta provoditi u Opatiji, a navodno je u Vili Minah posjećivala mađarskog grofa i premijera Đulu Andrašija. Priroda tog odnosa nije nikada razjašnjena, mada su neki špekulirali da je Andraši pravi Rudolfov otac, povezujući time carevićeve promađarske stavove. Omiljena carica Elizabeta je, poput svoga sina, život završila tragično, 1898. kada ju je na obali Ženevskog jezera, u bezumnom činu, ubio talijanski anarhist Luigi Lucchini. Uzbudljiv caričin životopis bio je idealan za ekranizaciju kroz niz filmova snimljenih sredinom 20. stoljeća o neodoljivoj Sisi, koju je tumačila filmska diva Romy Schneider. Franjo Josip je dva put službeno posjetio Opatiju, prvi puta u proljeće 1894. kad Opatijci svjedoče povijesnom susretu dvaju careva, austrijskog i njemačkog, te 1904. prigodom međunarodno važne konferencije ministara vanjskih poslova Austrije i Italije. Ich habe ja eine Erinnerung, ich kann mich erinnern an Zusammentreffen mit dem Kaiser. Wissen Sie, es war doch so, dass ein Mensch, der so lange regiert hat, wie der Kaiser Franz Josef, der unter dessen Herrschaft also der meisten Teil seiner Untertanen unter ihm auf die Welt gekommen sind, unter ihm gelebt haben und unter ihm gestorben sind. Das bedeutet doch eine ungeheure Verbindung. Opatija je zbog zemljopisnog položaja slovila kao idealna i za tihu ili ti tajnu diplomaciju, o čemu nešto kasnije, kao i ljudima puno važnije tajne ljubavne sastanke. U toj se dvojbenoj aktivnosti pronašao glavom i zalisima i sam Franjo Josip, kojega je javnost doživljavala kao strogog oca nacije, čvrstih moralnih uvjerenja i životnih pravila. No, i car je samo čovjek. Srodnu dušu pronašao je u najpopularnijoj austrijskoj glumici Katarini Schrat, koja je veliku karijeru započela s 18 godina u berlinskom Hofteatru. Nakon turneje u New Yorku dolazi u Beč, gdje je stekla status prvakinje Hofburg teatra, kojem će ostati vjerna do umirovljenja.
Franjo Josip je privlačnu Katarinu zapazio 1885. na Bečkoj industrijskoj izložbi, gdje je održala atraktivan nastup za ruskog cara Aleksandra III. Otac su bili nerazdvojni, a pogotovo nakon Elizabetine smrti, koja je navodno podržavala tu vezu, kao i glumičenu karijeru. Katarina je redovito u ljetnim i jesenskim mjesecima boravila u Opatiji, gdje bi joj se pridružio Franjo Josip. Iako su ta druženja uglavnom obavijena romantičnim velom tajne, Opatijci se još sjećaju priča svojih prabaka koje su u opatijskim parivojima susretale odnekud poznatoga starijeg gospodina koji je, držeći je pod ruku, šetao s 20 godina mlađom ženom. Car je bio ozbiljan i dostojanstven, a glumica elegantna i opuštena. Polagano su šetali stazama koje bi ih dovele do kućice okružene egzotičnim kamelijama, idealne za predah i izmjenu nježnosti. Katarina je navodno kao dar od Franje Josipa dobila vile Kvisisanu i Velić u kojima su provodili tajna opatijska druženja. Paru je uz Opatiju omiljena destinacija bio i kvarnerski otok Lošinj, koji im je pružao još veću intimu. Dugotrajnost njihova odnosa govori da je to bila iskrena ljubav, lišena sebičnosti i proračunatosti. Katarina je uz Franju Josipa bila doslovce do posljednjega trenutka njegova života, bdijući i u Sarajevu samrtničku postelju. Carska obitelj joj unatoč tomu nije dopustila da prisustvuje pogrebu. Umrla je 1940. godine u okupiranom Beču, odivši da za ogroman novac napiše memoare o svom životu s austrijskim monarhom. A sad se vratimo u 1894. i tada još živom Franji Josipu i njegovom sastanku s carem Wilhelmom II. Hohenzollernom. Njemački suveren je doplovio jahtom Christabel iz Rijeke, a s obale mu je mahala supruga carica Augusta Viktorija s njihovih 7 sinova, pristiglih posebnim carskim vlakom. Caricu je tjedan dana ranije u uvali Preluka svečano dočekao školski brod njemačke ratne mornarice Moltke, ispalivši počasne plotune. Carski par se smjestio u vili Amalia, depadansi hotela Quarnero, a dječaci u vili Angelini. Wilhelm je uživao u opuštajućim samotnim i dugim šetnjama do Volovskog i natrag, dok je Augusta Viktorija s brojnom svitom paradirala opatijskim ulicama. Majčinstvo i prostodušnost bile su glavne caričine odlike, a iskreno je voljela supruga kojemu je opraštala i poneku nevjeru. Njemački car i pruski kralj se toliko oduševio Opatijom da ju je usporedio sa zemaljskim rajem, darivajući za daljnji razvoj grada 1000 forinti. Franjo Josip je na opatijski sastanak stigao vlakom 29. ožujka 1894. izazvavši ogromnu pozornost svjetskog tiska, ali i radoznalost europskih političara oko tema razgovora dvojice najmoćnijih vladara starog kontinenta. Razgovori s Wilhelmom su za Franju Josipa bili zamorni, pa mu je više odgovaralo društvo ostatka njemačke carske obitelji i raskoš hotela Stefani u kojem je odsjeo. Skup nije bio presudan za dvije caravine, mada je naznačio probleme koji će dovesti do sukoba s Britanijom i Francuskom. No zato je bio presudan za Opatiju, koja je dobila ogroman publicitet u svijetu i usporedbu s najotmijenijim gradovima Mediterana. Ostvarila se tako Schillerova želja da Opatija u to vrijeme nadmaši i slavnu Nicu, što je 1898. ovjekovečila i filmska ekipa braće Lumière. Ekskluzivnost Opatije potvrđena je 1904. kada Franjo Josip svečano otvara evangeličku crkvu koju je financirao švedsko-norveški kraljevski par Oskar II. I Sofija. Crkva namijenjena turistima sa sjevera Europe, dijelo bečkog arhitekta Karla Zeidla, izgrađena je u neoromaničkom stilu sa zvonikom nalik onom katedrale u njemačkom Špejeru, a kraljica je darovala i dragocjeni primjerak Biblije. Oskar, Sofija i Franjo Josip boravili su u luksuznoj vili Žanet, koja je imala sobe s balkonskim ložama i prelijepim pogledom na more, dizala, centralno grijanje, bazene s morskom i slatkom vodom. Plavokrvne skandinavske goste je Opatija toliko očarala da su ostali nekoliko mjeseci. Franjo Josip je kao veliki katolik odgovorio na podizanje reformatorske crkve anonimnom donacijom polovine sredstava za izgradnju velebne crkve Marijina Navještenja.
Ponovo je za arhitekta angažiran Karl Zeidl, koji je na opatijskom području ostvario izniman opus građevina poput gradske vijećnice, suda, hotela i brojnih vila od Volovskog do Lovrana. No crkva Marijina navještenja, koja svojim dimenzijama i grandioznom kupolom dominira iznad Opatije, ostaje Zajedlovo životno djelo. Glavni oltar je rad zagrebačke kiparice Mile Wood s ciborijem po uzoru na onaj Eufrazijeve bazilike u Poreču, koja je na popisu UNESCO-ve kulturne baštine. Franjo Josip je 9. travnja 1904. u Opatiji nazočan važnom sastanku talijanskog ministra vanjskih poslova Tomasa Titonija i njegova bečkog kolege, grofa Agenora von Goluhovskog. Ministri su razgovarali o novonastalim prilikama u Srbiji nakon ubojstva kralja Aleksandra Obrenovića, koji je bio austrijski saveznik. Ich kann nur das daran erinnern, wie seinerzeit die Obrenović war ja Serbien ganz anders orientiert, wie dann sie unter der nächsten Dynastie gekommen sind. Denn die Obrenovice haben ja, und das wissen so wenig Leute, versucht oder Gedanken zumindest gehabt, irgendwie in diese größere Konföderation, von der Franz Ferdinand geträumt hatte, hereinzubringen. Das, stellen Sie sich vor, was da gewesen wäre, wenn das gelungen wäre. Dann hätte die Schwarze Hand und diese verschiedenen Suborganisationen der Zerstörung hätten nicht funktionieren können. Ja, da möchte ich aber auch nicht wieder sagen, ja, es war halt so. Kao što se kasnije pokazalo, smjena na srbijanskom prijestolju u korist Karađorđevića bila je predigra u ključnoj geopolitičkoj utakmici između velikih sila, čija su pravila nastojali diktirati britanski i francuski gospodari tajne diplomacije. Saveznike su pronašli u tvorcima velikosrpske politike, koji su se pokazali idealnim prljavim igračima na civilizacijski trusnom terenu jugoistočne Europe. Središte geostrateške diverzije smjestili su u Bosnu i Hercegovinu, koje je pod vlašću držao europski Beč, a s neskrivenim ratno-huškačkim apetitom želio Balkanski Beograd. U tom je cilju u Opatiju dolazio politički otac srpskih radikala Nikola Pašić, da bi s članovima velikosrpske terorističke organizacije Crna ruka dogovarao sarajevski atentat na austrijskog prestolonasljednika Franju Ferdinanda. Nadvojvoda Franjo Ferdinand bio je najstariji sin nadvojvode Karla Ludviga, mlađega brata cara Franje Josipa i princeze Marije Anuncijate od Bourbona. Ulogu nasljednika krune dobiva nakon smrti svoga oca. Smatrao je da se monarhija mora reorganizirati da bi opstala, a prvi korak u tomu bilo bi stvaranje treće federalne jedinice koja bi obuhvaćala Bosnu, Hercegovinu, Hrvatsku, Sloveniju i Vojvodinu. Nadvojvoda je političku i ustavnu krizu produbio vjenčanjem sa češkom groficom Sofijom Hotek. Carska obitelj nije smatrala običnu groficu dostojnom ženom budućega vladara, pa je odlučeno da, iako Franju Ferdinand ostaje prestolonasljednik, njegova žena i djeca neće imati nikakvo pravo nasljeđivanja i neće se smatrati dijelom obitelji Habsburg. Franjo Ferdinand nije volio Opatiju, koju je pohodio u nekoliko navrata, a bilo mu je zlo čim bi se plovilom udaljio od obale više od 50 metara. I baš mu je u tom židovskom leglu punom Slavena i irredentista, kako je jednom opisao Opatiju, radikalna srpska politika, ohrabrena britansko-francuskim prijateljstvom, odredila sudbinu 28. lipnja 1914. Nasljednik krune je, boraveći u vojnoj inspekciji Bosne, potpuno zanemario upozorenja o stvarnoj opasnosti, želeći pokazati da se ne boji prijetnji srpskih tajnih organizacija. Tog dana je na nadvojvodu prilikom obilaska Sarajeva Srbin Nedeljko Čabrinović izveo neuspješan atentat bombom. Franjo Ferdinand je unatoč tomu odlučio nastaviti vožnju u otvorenom automobilu po gradu, da bi ga samo 20 minuta kasnije iz pištolja ubio terorist Gavrilo Princip, član tajne prosrpske organizacije Mlada Bosna. Tom prilikom je ubijena i Ferdinandova supruga Sofija, a bosanski namjesnik general Potiorek je ranjen. Danas je pouzdano utvrđeno da je srbijanski mozak operacije Pašić unaprijed znao datum izvođenja atentata, te se upravo u vrijeme njegove realizacije sklonio na sigurno, gle ironije, baš u Opatiju.
Bio je to početak Prvog svjetskog rata u čijem će vrtlogu nestati tri velika carstva – Austrijsko, Njemačko i Rusko. Nakon smrti Franje Josipa za austrijskog cara i hrvatskog kralja je 30. prosinca 1916. okrunjen Karlo I, sin nadvojvode Ota, nećaka preminulog cara i princeze Marije Josipe od Saske. Majka ga je u dobi od 7 ili 8 godina dovela u Opatiju, a doimao se sramežljivo i sjetno. Marija Josipa je bila pobožna žena, pa je Karla pokušala ohrabriti službom ministranta u Vološćanskoj crkvi, no on je i tamo bio uglavnom osamljen i šutljiv. Stoga je promijenila taktiku i dovela mu za igru i druženje lokalne dječake koji se i nisu osjećali baš opušteno u carevićevu društvu. Kako to obično biva, prve riječi naučene od djece ribara na hrvatskom jeziku bile su i one koje se ne upotrebljavaju u biranom društvu. Karlo se na početku vladavine kao car u dobi od 29 godina suočio sa strahovitim ratnim stradanjima, boraveći često na bojištu među svojim vojnicima. Stoga je odmah započeo pregovore o mirovnom sporazumu između monarhije i sila Antante, kako bi spriječio daljnje žrtve i razaranja. Schauen Sie, erstens einmal was die Charakteristik meines Vaters betrifft, ich habe ihn sehr wenig gesehen. Schauen Sie, ich bin auf die Welt gekommen im Jahr 1912. Im Jahr 1914 ist der Krieg losgegangen. Da hat mein Vater sofort diese sehr wichtige Position gehabt, zuerst einmal der Thronfolger zu sein und dann der Herrscher. Und als solcher hat er natürlich die Politik schon sehr beeinflusst, aber er hatte eine Sache. Im Ersten Weltkrieg war er der einzige von Staatsoberhäuptern, und zwar auf beiden Seiten des Krieges, der immer wieder an der Front war, der seine Soldaten gekannt hat, der immer wieder gewusst hat, was für eine Fürchterlichkeit dieser Krieg für die Leute ist, und der daher von Anfang an systematisch für die Wiederherstellung des Friedens eingetreten ist. Das hat sonst niemand anderer getan. Die meisten anderen haben von zu Hause, von ihrem Büro aus, ihre Befehle erteilt, ohne genau zu wissen, was die Realität eines Krieges ist. Und das war, sagen wir, die wesentlichste Charakteristik der Politik meines Vaters. Er war an der Front und er hat gewusst, wie es an der Front ausschaut. Und er hat daraus geschlossen, wir müssen einen Frieden haben. Nažalost, za taj hrabri mirotvorni cilj usred velikog rata nije imao podršku njemačkog saveznika Wilhelma II. Mogućnost sklapanja mira bez sudjelovanja Njemačke smatrao je nečasnim, tako da su na kraju svi pregovori propali. Monarhija se 1918. raspala, premda sile Antante sve do posljednje godine rata nisu imale u planu potpuno razbijanje Habsburškog carstva. Ta je ideja prevladala uslijed neodlučnosti austrijskih političara te istovremenog odlučnog djelovanja čeških i južnoslavenskih predstavnika. To je za posljedicu imalo i izdvajanje Hrvatske iz srednjeeuropskog civilizacijskog kruga sve do 1990. i uspostave samostalne države. Nakon raspada države, Karlo odbija abdicirati te odlazi u progonstvo u Švicarsku, odakle dva puta pokušava potvrditi mađarsku krunu, jer je Mađarska ustavno bila monarhija bez kralja. Takvo rješenje je, za razliku od Austrije, u kojoj je proglašena republika, ostavljalo mogućnost za povratak Habsburgovaca na vlast. Prvi pokušaj u ožujku 1921. propada, nakon što je Hortijeva vlada zamolila Karla da napusti zemlju, iako mu je formalno izražavala svoju vjernost. Drugi put Karlo dolazi u Mađarsku u listopadu 1921. te mu se u Sopronu priključuje oko 3000 mađarskih vojnika. Međutim, kada su se približavali Budimpešti, stigao je ultimatum Kraljevine SHS i Čehoslovačke o objavi rata Mađarskoj u slučaju da Karlo preuzme vlast. Time su propali svi pokušaji obnove monarhije jer Karlo na vlast nije htio doći krvoprolićem. Pritom mu je značajnu ulogu igralo i sabotiranje mađarskog namjesnika Mikloša Hortija, koji nije htio podijeliti vlast s kraljem.
Velika Britanija i Francuska su Karla smatrale opasnim za versajski poredak i stabilnost u Srednjoj Europi, pa su odredile kao mjesto njegovog izgnanstva portugalski otok Madeiru. Tamo je i umro 1. travnja 1922. iscrpljen uzaludnom borbom za povratak vlasti. Papa Ivan Pavao II. Je 3. listopada 2004. Karla proglasio blaženikom zbog njegovih mirovnih nastojanja tijekom rata. Karlo je od 1911. bio u braku s oštroumnom i poduzetnom plemkinjom Citom iz obitelji Bourbon Parma, s kojom je imao 8 djece. Najstariji sin Otto rodio se 1912. postavši nasljednik krune. Weil ich habe lange Zeit war ich nicht in Opatia vorher gewesen, gut als Kind, aber daran konnte ich mich nicht mehr erinnern. Und da muss ich sagen, es hat doch einen großen Sinn, wenn man dann einen solchen Ort wiederfindet, den man gewusst hat, den man gekannt hat. Und das ist aber bei vielen anderen Leuten, schauen Sie, ich bin jetzt 3-mal schon, im vierte Mal in Opatia bin ich, und es ist einfach so, dass sehr viele Leute sich an die Geschichte ihrer Eltern erinnern. In Opatia, aber auch auf der anderen Seite von solchen, deren Eltern in Opatia gewesen sind. Carica Cita je bila hrabra i odlučna žena, koja je sa svojim brojnim rodbinskim i političkim vezama održala obitelj na okupu i nakon Karlove smrti. Na Madeiri su živjeli u skromnim uvjetima, bez struje i kupaonice. Grijali su se na drva koja su sami prikupili. Hranu nisu mogli kupovati, pa su jeli samo ribu i zelenje kojim je otok obilovao. Nakon što je španjolski kralj Alfons XIII omogućio Citi i djeci boravak u dvorcu El Pardo kraj Madrida, stvari su za obitelj Habsburg ponovo krenule nabolje. Cita je svojoj djeci htjela omogućiti najbolje školovanje i odgoj primjeren carskoj obitelji, a posebnu je ulogu dobio najstariji Otto von Habsburg. Na katoličkom sveučilištu Leuven je stekao doktorate iz sociologije i političkih znanosti. Cita je svom sinu upriličila 1930. tradicionalni dvorski ritual, budući da je postao punoljetan i podoban preuzeti prijestolje. Mogućem triumfalnom povratku Ota u Beč pogodovala je nestabilna politička situacija u Austriji, gdje su se vlade stalno mijenjale. Sve je začinila i Cita, koju je u privatnu audijenciju primio papa Pio XI i italijanski kraljevski par, od kojih je tražila potporu za povratak krune. Kad je nacistički vođa Hitler zatražio da se Austrija pripoji Njemačkoj, austrijski kancelar Alfred Dollfuss je spasonosno rješenje vidio u povratku Habsburgovaca na prijestolje. Nad vojvodu Ota sunarodnjaci su podržavali, birajući ga za počasnoga građanina, pa mu je u čak 1500 austrijskih mjesta ukazana ta čast. Austrijanci su otpor nacistima pokazivali i parolom s Habsburgom protiv Hitlera, naglašavajući carsku obitelj kao povijesni simbol svoje samobitnosti. Nažalost, nije došlo do restauracije monarhije, jer su nacisti 1934. ubili Dollfussa tijekom pregovora s Otovim predstavnicima. Otto je prije nacističke okupacije Austrije 1938. poslao pismo tadašnjemu austrijskom kancelaru Šušniku, u kojem je zahtijevao da mu kao zakonitom nasljedniku krune preda vlast, što je ovaj odbio, ipak ga oslovivši s vaše veličanstvo. Tijekom Drugog svjetskog rata, Otto, njegova majka Cita i ostala braća su od američkog predsjednika Roosevelta tražili uspostavu Podunavske konfederacije srednjoeuropskih država pod Habsburškom krunom, što je podržao papa Pio XII i navodno britanski premijer Churchill. Otto je u SAD-u primljen kao šef države, pa je čak po Rooseveltovoj ideji pokušao ustrojiti austrijski bataljun, koji ipak nije sudjelovao u borbama jer su se Amerikanci bojali kasnijih političkih obveza, ali je zato spasio Austriju od žestokih savezničkih bombardiranja. Njegov brat Karl Ludwig se kao pripadnik američke vojske iskrcao u Normandiji, a svojim je političkim vezama pokušao tadašnju mađarsku vladu pridobiti na savezničku stranu. Svršetkom rata došlo je do blokovske podjele, a Austrija je samostalnost ponovo zadobila tek 1955. ponovo aktivirajući i protu-Habsburške zakone. Prilika za ponovnu uspostavu monarhije je propala, a i zasluge Habsburgovaca u borbi protiv nacista su zaboravljene. Ich bin also keineswegs Pessimist. Schauen Sie, ich habe mein ganzes Leben
ein Prinzip gehabt, ich habe immer nach vorne geschaut und nicht nach hinten. Das hat einem erlaubt, so alt zu werden, wie ich bin, weil ich eben mich nicht angestrengt konnte. Ich hatte auch nicht die Zeit dazu, nach rückwärts zu schauen. Und das soll man weiter tun. So, und gerade unsere jüngeren Leute sollten das auch verstehen und, wie gesagt, auf der anderen Seite die Möglichkeiten der menschlichen Kontakte durch diese Möglichkeiten, die Opatia für uns hat. Und diese ganzen schönen Sachen, die dort sind, das wird ja doch, schauen Sie, wie wenig Leute wissen, jenseits von Opatia, diese Städte dahinter, die sozusagen zum Raum gehören. Das ist doch wunderbar, was da hinten ist. Wunderschön und eine ungeheure Geschichte. Außerdem gibt es sehr gute Sachen dort. Schauen Sie, welches Land Europas kann sich darüber so stolz sein, dass es so viele Trüffeln bei ihm gibt? Razočarani Oto se posvetio znanstvenom radu i europskoj povijesti koja je ujedno i povijest njegove obitelji. Na jednom istraživanju upoznaje princezu Reginu von Sachsen-Meiningen s kojom ga je 1951. U Nancyju vjenčao biskup Lalier s blagoslovom pape Pija XII. Iz tog je braka rođeno sedmoro djece, a kao šesto dijete sin Karlo koji je postao novi prestolonasljednik Habsburgske krune. Otto von Habsburg je političku energiju usmjerio na širenje ideje Paneuropske unije, koju je osnovao još 1923. grof Kudenhov-Kalergi. Biran je u Europski parlament nekoliko puta na listi Bavarske kršćansko-socijalne unije, a veliko prijateljstvo ga veže uz dvojicu papa, Ivana Pavla II. I Benedikta XVI. Iako se Otto von Habsburg formalno odrekao krune kako bi političko djelovanje prenio i u Austriju, njegovi nasljednici nemaju tu obvezu. Obitelj još prepričava proročanstvo jedne proročice nad vojvodi Otu, djedu Ota von Habsburga, u kojem se navodi da će smrt i strašna tragedija zadesiti obitelj, ali da će joj potomak s njegovim imenom vratiti sreću i slavu. I doista, Oto je kao glava obitelji i bez krune ponovo učinio Habsburgovce jednom od najuglednijih i najuticajnijih plemićkih obitelji u Europi. Stekao je posebne simpatije i prijateljstvo u bivšim zemljama monarhije, nadmašivši i svoje carske prethodnike koji su imali neograničenu vlast, ali ne uvijek i poštovanje svojih naroda. Denn ich meine, dass ich selbstverständlich mit diesen Völkern des Raumes intimst durch die Geschichte verbunden war, durch die Aufgaben, die mir geschehen und durch vielen, die mir gebracht worden sind von diesen Völkern. Schauen Sie, das ist ja auch heute noch. Mit sehr, sehr vielen dieser Länder ist es doch selbstverständlich. Und das wäre ich gewesen, wenn ich weiß nicht, ganz was anderes gewesen wäre. Es musste einfach. Posebno se istaknuo kao iskreni prijatelj Hrvatske, koji smatra i svojom domovinom, u njezinoj borbi za nezavisnost i povratak u zajedničku europsku obitelj. Otto von Habsburg je 2007. proglašen počasnim građaninom grada Opatije, pri čemu je sa zahvalnošću istaknuo da se osjeća Hrvatom jednako kao Austrijancem i Mađarom. Es ist für mich natürlich kroatisch ganz besonders bedeutend, aus dem Grund, Kroatien ist ja eines der Länder, die erstens einmal immer die Treue gehalten haben, die beispielgebend gewesen sind mit ihrem Mut. Ich habe da sehr viel in Kroatien ja miterlebt, in den Kämpfen seiner Zeit, denn ich war dort in vielen Gebieten Kroatiens und Opatija speziell, jeder, der sich irgendwie mit der Geschichte befasst, sie ist, weiß, dass dieses Opatija ein Stück der österreichischen Kultur ist, und, aber unter kroatischer Führung. Kakav fantastični koloplet uzbudljivih događaja i sudbina najznačajnijih povijesnih osoba vezanih uz ovaj prelijepi hrvatski grad u srcu sjevernog Jadrana. No i da smo se odlučili prikazati opatijske životne priče običnih smrtnika, samo bi dokazali ekskluzivnost i posebnost ovoga grada. Man vergesse nicht den Mittelstand und das zweite in eine Wintersaison
mit alten Leuten. Denn wir werden sehr viel, wir haben viele alte Leute heute. Und es ist nicht, weil ich 94 Jahre oder 95 jetzt schon bin, dass ich das sage. Es ist einfach wichtig. Das ist eine ungeheure Klientele. Das müssen wir auch daran denken. Denn schauen Sie sich, was dieses Opatia als Hintergrund haben würde. Die Ukraine, Rumänien, Ungarn und so weiter, was das für den Fremdenverkehr bedeuten würde, was das alles nachsetzen würde. Und ich würde nur bitten, dass man das immer wieder vor Augen hat. Stoga se i vi slobodno prepustite čarima Opatije i ljeti i zimi. Odsjednite u suvremenim spa and wellness hotelima. Prošećite jedinstvenom obalnom šetnicom Franje Josipa. Predahnite na klupicama u egzotičnim parkovima. Popijte osvježavajuće piće u šarmantnim kavanama. Okrijepite se ukusnom i zdravom domaćom hranom u pitoresknim restoranima. Prepustite se kulturnim i sportskim aktivnostima, pustolovinama duha i tijela. Družite se s uvijek gostoljubivim opatikama i opaticima i jamačno ćete doživjeti vlastitu uzbudljivu opatijsku priču, koja ćete se rado prisjećati, ali i vrlo brzo poželjeti, ponoviti i nastaviti. Dobrodošli! So ist die Heimat, ist die Wurzel für die Zukunft. Und das wird auch weiter sein. Und Gott sei Dank haben wir eine herrliche Heimat. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz, hoch als Herrscher, hoch als Weiser, steht er in des Ruhmes Glanz. Liebe windet Lorbeerreiser, ihm zu ewig grünem Kranz. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Überblühende Gefilde reicht sein Zepter weit und breit.